Plan razvoja opštine Babušnica krovni je dokument razvojnog planiranja i temelj budućih strategija, akcionih planova i programa za period od 2022. do 2029. godine. Na osnovu plana razvoja opština Babušnica će u narednom periodu izraditi i ostale dokumente javnih politika, različite sektorske strategije, počev od strategije razvoja socijalne zaštite, uradili smo u prošloj godini program razvoja turizma koji je usklađen sa planom razvoja, sada smo u toku izrada plana upravljanja otpadom i niz drugih sektorskih strategija i akcionih planova. Razmotrene su različite oblasti društvenog i ekonomskog razvoja, gde su uz uočene probleme lokalne zajednice navedeni i načini i kapaciteti za njihovo rešavanje. U fokusu svakako jeste razvoj turizma opštine Babušnica, odnosno u nekom narednom periodu planiramo da kažem kolokvijalno da oživimo Zvonačku banju, koja je najznačajniji potencijal opštine za dalji razvoj, zatim razvoj privrede. Opština Babušnica ima i već razvijenu privredu, svakako planiramo da u nekom narednom periodu se i više fokusiramo na dalji razvoj, razvoj poljoprivrede opštine Babušnice i svakako infrastrukturno opremanje. Jedan od prioriteta jeste izgradnja sportske hale. Dokument je i osnov za pronalaženje izvora finansiranja za realizaciju datih planova, odnosno za konkurisanje kod različitih donatora. Najveći donator opštine Babušnice jeste svakako Evropska unija, ali i druge međunarodne organizacije, kao i resorna ministarstva, i bez plana razvoja jednostavno opština nije ni u mogućnosti ni da aplicira i da dobija dodatna sredstva. Lokalna samouprava radiće i u buduće na ostvarivanju postavljenih ciljeva u skladu sa vizijom razvoja opštine.